Poštovani gledalci, pratite vesti. U Strasburu je zasedao Komitet ministara Saveta Evrope, ali na dnevnom redu nije bio zahtev Kosova za članstvo. Uoči početka sastanka, nemačka ministarka spoljnih poslova Annalena Baerbock apelovala je na Kosovo da što pre ispuni uslove kako bi Nemačka mogla da ohrabri većinu za prijem Kosova u Savet Evrope. Pitanje Kosova moglo bi da izazove podele među zemljama u Savetu Evrope, rekao je francuski državni sekretar zadužen za evropske poslove Jean-Noël Barrot, napominjući da Francuska smatra da je Kosovo mesto u Savetu Evrope, ali da je ipak potrebno da Kosovo pređe određeni put da bi do članstva i došlo. Oglasio se i ministar spoljnih poslova Mađarske Peter Szijjártó, izjavivši da je stav te zemlje da ne podržava članstvo Kosova u Savetu Evrope, o čemu su obavestili Kosovo. Smatramo da kad god je Kosovo podnelo zahtev za članstvo u nekoj međunarodnoj organizaciji, došlo je do povlačenja, odnosno koraka unazad u dijalogu. Dakle, prvo dijalog treba da bude uspešan, a onda Kosovo treba da se kandiduje za članstvo. Ovo je naš opšti stav, ali na fer način smo ovo naše mišljenje podelili i sa Kosovom, tako da oni to odlično znaju, rekao je Szijjártó. Govoreći o zahtjevu Kosova za članstvo u Savetu Evrope, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kaže da ne može da bude svašta, ali da im neće tako lako ići. Neće im to tako lako ići zato što bi tu i Nemci pogazili sve svoje principe, ali ja vidim šta rade. Oni sada rade na jednom drugom triku. U tome učestvuju Knaus i čitava ta lobi mašinerija oko njega, Britanci i tako dalje. Ali to je da se vratimo na Ahtisarijev plan, rekao je Vučić, ocenjujući da se na taj način u drugi plan stavlja briselski sporazum. Portparol Evropske unije Peter Stalno poručio je da su dijalogu s podršku Evropske unije i prijava Kosova za članstvo u Savetu Evrope odvojeni procesi, ali da su obe organizacije zasnovane na poštovanju vladavine prava i ljudskih prava, kao i prava nacionalnih manjina. Važno je podsjetiti da je uspostavljanje zajednica opština sa srpskom većinom dugotrajna neispunjena obaveza Kosova koja proizilazi iz sporazuma o dijalogu iz 2013. godine. Dodao je da pozdravlja spremnost Kosova da se konačno angažuje sada jer od 2013. godine nije preuzela nikakve korake ka uspostavljanju ZSO, uprkos velikim mogućnostima da to učini. Zamenik pomoćnika američkog državnog sekretara za Evropu i Evroaziju i zaslanik SAD-a za Zapadni Balkan Gabriel Escobar poručio je danas posljednjeg dana svog mandata da treba više insistirati na implementaciji zajednica opština sa srpskom većinom, jer je to apsolutno ključno za Kosovo. On je istakao da je formiranje ZSO važno za evropski put Prištine, pa bi to dalo Amerikancima povoda da lobiraju kod evropskih zemalja koje nisu priznale Kosovo da to i učine. Skupština Kosova usvojila je u načelu izmenjen zakon o imovinskim pravima stranih državljana na Kosovu, kojim je Albancima iz Bujanovca, Preševa i Medveđe omogućeno da stiču imovinska prava na Kosovu. Ovim zakonom Albanci sa juga Srbije izuzeti su od principa reciprociteta i mogu biti nosioci imovinskih prava na Kosovu isto kao i građani Kosova. Usvajanje ovakvog zakona kosovski premijer Aljbin Kurti najavio je početkom godine. Političari iz Bujanovca i Preševa pozdravili su odluku Skupštine Kosova. Današnji svedok u slučaju Slađana Trajkovića, Behram Tahiri, potvrdio je da je Trajković pomagao ljudima kojima je bio u situaciji da pomogne, izjavila je advokatica Jelena Krivokapić, dok je advokat Dejan Vasić dodao da postoji deo svedočenja kojim odbrana nije zadovoljna, ali da za sada neće iznositi više detalja. Pred posebnim odeljenjem Osnovnog suda u Prištini, ispitivanjem svedoka tužilaštva, danas je nastavljeno suđenje Slađanu Trajkoviću, koga specijalno tužilaštvo tereti za navodni ratni zločin počinjen nad civilnim stanovništvom u periodu od 1998. do 1999. godine u opštini Vučitrn.
IDF raspoređuje nove trupe oko Rafe u iščekivanju šire kopnene ofanzive. Nastavljaju se napadi na Hezbolah u Libanu. Huti poručuju, meta su svi brodovi koji idu ka izraelskim lukama. U Međunarodnom sudu pravde počelo je saslušanje po četvrtoj tužbi protiv Izraela. Južna Afrika traži da sud naloži hitnu obustavu operacija u Rafiji. Zauzimanje grada Harkova nije deo trenutnog plana Rusije, već trupe stvaraju tampon zonu, rekao je predsjednik Rusije Vladimir Putin. Da se situacija u Harkovskoj oblasti stabilizovala, tvrdi ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski, a glavnokomandajući vojskom Ukrajine Oleksandar Sirski navodi da je ruskom ofanzivom front proširen na 70 km. Tokom noći obe zaraćene strane su izvele napade dronovima. Košarkaši Minnesota Timberwolvesa ubedljivo su savladili ekipu Denver Nuggetsa na svom parketu rezultatom 115-70 u šestoj utakmici polufinala play-offa zapadne konferencije u NBA ligi. Denver nije iskoristio priliku da se plasira u finale zapadne konferencije. Posle tri vezana poraza Minnesota je uzvratila pobedom i sedmi meč biće odlučujući za nastavak takmičenja u NBA ligi. Podaci o vremenu. Na Kosovu promenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Temperatura do 25 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala na pažnji.